Državna zaštita preduzeća u restrukturiranju prestaje sa današnjim danom. Ove firme su upućene da zaštitu potraže u Privrednom sudu kroz usvajanje unapred pripremljenog plana reorganizacije. Ako bude prihvaćen, zaustavlja se mogućnost da poverioci prinudno naplaćuju svoja potraživanja. Perspektiva tog preduzeća je ta da ono tim planom zapravo omogućava kako poveriocima da budu sigurni da će u toku izvršenja plana oni namiriti potraživanja po merama koje su planom predviđene. Znači, neće se, sam plan je, mora biti tako urađen da ne onemogućava poveriocima da svoje potraživanje ostvare, već da ih šta više stimuliše da ih ostvare pod nekim okolnostima koje su kompromisno dobra i za poverioce i za dužnika. Društveno preduzeće 21. oktobar iz Kragujevca očekuje izjašnjavanje poverilaca o unapred pripremljenom planu reorganizacije. Ročište za glasanje zakazano je za 23. jun u Privrednom sudu. U postupku reorganizacije po unapred pripremljenom planu imamo jedan predmet koji je završen usvajanjem unapred pripremljenog plana reorganizacije. U pitanju je Šumadija d.o. Kragujevac. To je bivša Šumadija DES ili preduzeće za zapošljavanje invalida. I taj je usvojen UPPR po rešenju 10. marta 2016. godine. To rešenje je potvrđeno od strane Privrednog apelacionog suda i mi ćemo zaključno sa današnjim danom dati pravnosnažnost tom rešenju, jer smo došli do podatka da su svi poverioci koji su učestvovali u glasanju uredno primili to rešenje o potvrđivanju usvajanja plana. U Privrednom sudu beleže i da u stečaju nad privatizovanom Zastava Kovačicom nije prihvaćena reorganizacija, pa će posle proglašenja bankrota biti objavljena prodaja preduzeća kao pravnog lica na tenderu koji se otvara 25. juna. To je takozvana stečajna privatizacija i to će se obaviti metodom javnog prikupljenja ponuda ili, tako mi kažemo, javnog tendera. I mogu da obavestim javnost, znači procijenjena vrednost je 652 miliona 312 hiljada dinara ili u evrima 5 miliona 363 hiljade 257 eura. I predviđeno je dati oglas i predviđeno je da se to otvaranje ponuda ili takozvano taj postupak po tenderu obavi 25. juna ove godine. U Privrednom sudu u Kragujevcu od početka 2015. godine ima 187 predmeta stečaja, a urađeno je 70. Najkraće vreme za vođenje stečajnog postupka je bilo 6 meseci, a najduže od 6 do 8 godina. Razlozi za to su mahom van suda zbog nesređene dokumentacije i katastarske evidencije, imovine pod sporom, ali i slabog interesovanja tržišta za kupovinu preduzeća u stečaju, objašnjavaju u Privrednom sudu.